بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بلجي إمام أحمد ثم مسند od Fadala ibn Ubejda. Ovaj hadith između ostaloga Šuajb an-Naut opaska na musnad imama Ahmeda kaže da on po uvjetima imama Buhari i imama Muslima. Lanac ovoga haditha. Kaže Fadala da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ovo izrekao hađatil wada' ili ovaj hadis je izrečen na oprosnom hađu. Zato ovaj hadis ima specifičnu važnost. Izrečen je, kako kažu islamski učenjaci, 81 dan prije smrti Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Dakle, nije izrečen u Mekki, u prvom vremenu objave koja je silazila Allahovome poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, niti je izrečen ovaj hadith kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme preselio iz Mekke u Medinu na samom prvom tom razdoblju. Naprotiv, ovaj hadith je, braćo, izrečen na samome kraju života Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato on ima specifičnu važnost i ne može niko da kaže on je derogiran sa drugim hadithom. Kako se to zna dogoditi da mnogi islamski učenjaci u svojim dijelima kada žele da pobiju ono što se nalazi od sunneta, a protivno je njegovom medhebu, onda kažu derogacija je to. Derogirano je, kaže, to sa drugim hadithom. I tako dalje. Dakle, hadith jeste od posljednjih haditha Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, čuo sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kaže na oprosnome hadžu: Ela ukhbirukum bil mu'mini. Kaže, hoćete li da vas obavijestim, kaže, ko je vjernik? Zato vam govorim da je ovaj hadis specifičan. Dolazi u zadnjem periodu njegovog života. Što god je izrekao o osobinama vjernika, o osobinama muslimana i tako dalje, naćete ovdje jezgrovito. Pa ko se nađe u ovome, blago njemu? Ko se ne nađe, mora sebe popraviti da bude u ovome. Ela uhbirukum bil mu'mini. Kaže, hoćete li vas da obavijestim o vjerniku, ili ko je vjernik, ili da vam opišem osobine vjernika. Zatim kaže da je to onaj, kaže, men eminehu nasu ala emvalihim wa enfusihim. To je, kaže, onaj kojem su ljudi u povjerenje dali svoje imetke i svoje živote, ili to su ljudi takvi da su ostali ljudi sigurni za svoje imetke i svoje živote od takvih ljudi. Braćo moja draga, zamislite sebe da neko da određenu veliku svotu novca i kaže, evo ti posluj, kupi 100 ovaca, kupi 100 krava, pa na kraju godine ćemo vidjeti, pa ćemo dijeliti tu zaradu koja bude. Da mu novac, on radi. On je mu daraba, tako zvana. Pa dođe na kraju godine, a on je njemu sav taj imetak ili polovicu tog imetka ili trećinu tog imetka ili četvrtinu tog imetka upropastio. Mene je, braćo, znalo nazvati ljudi, pa kaže, uložio sam određeni posao toliko i toliko. I kaže, dao sam ga u ruke vjernika da vode brigu o tom poslu, ja sam vani. Sve su mi, kaže, upropastili. Ne radi se o maloj svoti novca. Radi se o ogromnoj svoti novca. Ko bude od takvih da u njegovim rukama su sigurni meci drugih ljudi, ovaj sam rivajet izabrao zato što ovdje nije došlo od muslimana.
nego od drugih ljudi ili svi drugi ljudi da budu sigurni sa svojim životom i sa svojim imetkom od takvog čovjeka. Ne treba se druge vjere neko da boji iskreno i kako treba vjernika, nema sumnje u to, braću. Ali medijska kampanja radi svoje. Istinski vjernik je sigurnost i za muslimana i nemuslimana. Nemojte to zaboraviti. Ali kad dođe 5 do 12, to je druga stvar. Ali ako je sve kako treba, nema sumnje da životi i imeci onih koji nisu u islamu od vjernika su potpunosti sigurni. A kako tek od onoga koji je musliman? Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje, opisujući dalje ovaj opis vjernika. Ovo je za imetak, a životi ljudi još više moraju da budu šta kod vjernika časniji i ne smiju se nikako da oskrnave. Kaže zatim, el muslimu men selime nasu min lisanihi wa jedihi. Ovo je rivajet kod imama Ahmeda. A musliman je, kaže, onaj od čijeg su jezika i ruku sigurni ostali muslimani u rivajetu. Ali ovaj rivajet je, kaže, ostali ljudi. Vi ste čuli za rivajet, kaže, musliman je onaj, kaže, od čiji su jezika ili čijeg su jezika i ruku sigurni ostali muslimani. Jok, ovaj rivajet dolazi od čiji su jezika i ruku sigurni, zaštićeni, sačuvani ostali ljudi. Ne vrijeđa ga. Ne govori loše o njemu. Ne diže svoju ruku na njega. Ne svađa se i ne prepire sa njim. وَجَادِلْهُمْ بِلَّتِهِ يَا أَحْسَنْ Ako budeš morao da raspravljaš, raspravljaj to na najljepši način. A džidal ili rasprava, mi smo to govorili, braćo i dr, jeste pokuđena u akide ili sunata ili džamata. Čim vidiš da neko želi da se raspravlja, tebe uzela adrenalin, si dobio neki, želiš mu iskazati dokaz, povuci se ba, povuci se. Jer je rasprava pokuđena u islamu. I to je tako došlo u šerijatskim tekstovima najvećih islamskih učenjaka koji su pisali u akidi, kako to izmeču, a ostaloga i sam ima Ahmed naslovio u svome dijelu Sulu Sunne. Zatim kaže wal mujahidu men jahada fi ta'ati Allahi. A mujahid istinski jeste, kaže, onaj koji se bori, kaže, u pokornosti Allahu Azza wa Jal. Vas će nevjerničke televizije da isprepadaju mujahedini, mujahedini. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio vrstu borbe na Allahovom putu, pa kaže: "Wal mujahidu allazi jahada fi ta'ati Allah." Istinski mujahid jeste onaj, kaže, koji se bori u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Što više si pokoran, veći si mujahid. Što si manje pokoran, slab si. Ja se sjećam wallahi lazim jednog od svojih šejhova. Rahmetullahi alejhi, doktor Muhammed Dreže preselio je prošle godine, ja sam možda pričao nekim od vas. Dok sam ja bio u bolnici od korone, u istom vremenu on je bio u Katru od korone. On je Egipćanin. On je preselio 1. septembra, a ja sam izašao iz bolnice 4. septembra. Insan kojeg sam mnogo volio i koji me volio. On je ovako nama tvrdio, kaže, ne može se boriti na Allahovome putu onaj koji nema noćnog namaza. Mi se ibretili njemu. Kaže, na Allahovome putu istinski, ne može se, kaže, boriti osoba koja nema noćnog namaza. Zato je došlo ovdje, kaže, vel muđahidu le, to je kad govorim, ko je taj muđahid, kaže, elezi džahede fi ta'ati Allah, au ju džahidu fi ta'ati Allah. Onaj, kaže, koji se bori u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala danju noću. Od čuvanja jezika, od baranja pogleda, od neslušanja ono što ne treba, od bježanja od rasprave, od bježanja od vrijeđenja, od nedizanja ruku na ljude, od nedizanja ruku na svoju suprugu. Juče smo spominjali to, ako on digne na nju ruku, neko ona digne na njega. Između ostalih lijekova, zato, kako spominje jedna od
kada se javila između ostalog, kaže moj me suprug, jednom od šejhova, pa kaže moj me suprug tuče, između ostalog, pa požalila sam se, kaže između ostalog svojim, njegovim, znači njegovoj rodbini, pa kaže on tako i tako radi, on kaže ako te udari ti njega zbubni. Ozbiljno, ozbiljno. Došao on, udario, ona njega udarila. Udario, ona njega udarila. Udario, ona njega udarila. I gotovo. Sad kad uđe u kuću, pokuca. A prije kad uđe, nogom odvali. Ne, ovo je, nemojte sad, razumijemo sad, može rat ispast. Ali ovo se jedini od metoda, između ostalog, kako se dogodilo. Dakle, onaj koji je pokoran Allahu Đelešanuhu, to je istinski onaj borac na Allahom putu ili muđahid. I zatim Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem završava hadis i kaže: "Wal muhajiru." A istinski kaže muhajir. Imate sada nekoliko vrsta muhajira. Oni koji napuste svoja ognjišta zbog toga što su ih neprijatelji prognali. Onaj koji napusti svoje mjesto boravka jer živi u nevjeričkoj sredini pa želi da se preseli tamo gdje je bolja sredina, gdje može da lakše obavlja svoju vjeru. I ovdje opisuje poslanik sa osaleme ko je istinski muhađir. Odnosno govoreći, nije to onaj koji se protjera sa ognjišta. Niti je to onaj koji napusti svoje mjesto gdje teško praktikuje svoju vjeru i ode u bolje mjesto. Naprotiv. Nego je to kaže meni heđere. Onaj kaže koji napusti el ma'asije wa dhunube. Ko kaže napusti griješenje prema Allahu azza wa jalla. El ma'asi su poput dhunub grijesi. Ma'asi je nešto teže, dhunub je nešto lakše. Ili obrnuto kako dolazi kod islamskih učenjaka shodno razumijevanju. Ali jedno i drugo govori o griješenju prema Allahu azza wa jalla. Pa zato kaže Allahu poslanik, kogod ostavlja griješenje prema Allahu, ostavlja i bježi od grijeha, ta je istinski muhađir. Pogledajte. Pastor rivajet bilježi imamo Ahmed, ovaj rivajet s ovim verzijom je kod imama Muslima o njegovom sahihu. Od Ali radijallahu anhu, kada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže između ostalog, la ta'ta fi ma'siyati Allahi, ne smiješ se, kaže, nikome pokoriti u griješenju prema Allahu azza wa jalla. Ovaj rivajet je kod imama Muslima o njegovom sahihu. Rivajet kod imama Ahmeda o njegovom musnedu od Ali radijallahu anhu, a vjerodostojnim ga ocijenio Šajb Arnaut u opaskama, a isto također šejh Albani u silsili sahiha, i kaže su riđalu Ahmedi ili prenosioci kod imama potpuno su povjerljivi, odnosno vjerodostojni. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la ta'ata lil makhluqi fi ma'siyati Allahi, ne smiješ se pokoriti onome koji je stvoren u griješenju prema Allahu. Kogod da te tjera na grije, kogod ili ti naređuje na grije, ne smiješ mu se pokoriti. Pazite, braćo, kada Allah dželle šanu govori o roditeljima, sjećate se, fela teku lehuma ufi, nemojte im reći ni uf. Sjećate kad smo se govorili o tome, pojašnjavali, tumačili. Wala tenherhuma, nemoj da podižete glas na njih. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا i recite njima govor koji je pun časti, plemenitosti. Međutim, na drugom mjestu Allah Đelešanu kaže وَإِنْ جَاهَدَاكَ وَإِنْ جَاهَدَاكَ أَنْ تُشْرِكَ مَا لَيْسَ وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِهِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا. Kaže, ako te budu natjerali ili tjerali, nagovarali da kaže meni, učiniš širk, fela tuti'huma, nemoj da im se pokoriš. Vidite, ta'a, pokornost i poslušnost. Wa in jahadak li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kada smo klanjali na prvom rekatu, braćo, dotakli smo se govora Allaha subhanahu wa ta'ala gdje kaže uzvišeni: Ja eyuhel ladhina amanu,
In tuti'u fariqa minel ladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ovi, kaže, koji vjerujete. Vratite se sad na onaj hadis koji smo rekli da je on objavljen ili došao je pred kraj poslanikovog sallallahu alejhi ve selleme života. Ovdje kaže Allah Đelešanu, ovi koji vjerujete i obraća se jednoj uskoj grupi ljudi koji za sebe tvrde da su muslimani. A ta grupa ljudi danas u svijetu je jako mala, braćo. Da su vjernici. Jako mala. Od 7 i nešto milijardi jedna mala brojka ljudi su kako treba vjernici. I tim se Allah Đelešanuhu obraća. In tuti'u fariqa minel ladhina utul kitab. Tuti'u. Ako se budete pokorili i budete poslušni bili grupi od onima koji za sebe kažu da su od sledbenika knjige, Židovi i kršćani, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, oni će da vas uspiju da vrate nakon vašeg imana kojeg ste imali da postanete nevjernici. Ako budete njima pokorni i poslušni i budete slušali ono što je kod njih, oni će sigurno da uspiju da će onaj iman kojeg vi imate u vašim srcima i prsima iščupati i u njega će usaditi nevjerstvo i kufr. Jarudukum, bio si vjernik, pa te on vratio nakon imana kojeg si imao. Ba'de imanikum kafirin, pa si poslao nakon imana kojeg si imao u tvome srcu, poslao se od nevjernika. Između ostaloga, Abdurrahman ibn Dževzi je između ostalog napisao mnogo djela, jedno od njegove djela jeste tefsir, zove se Zadul Mesir. I on kada tumači ovaj ajet, između ostaloga kaže ta'tuhum taqliduhum. Kaže, ova pokornost ovdje na koju oni žele vjernike da navedu jeste takliduhum, odnosno kaže da ih u potpunosti stopu po stopu slijediš u svome životu. Ne da ibadet činiš onome što oni ibadet čini. Ne da im se pokoravaš, da im padaš na srdu pred njima kad ti narede nešto. Nego kaže samo takliduhum, odnosno slijedjenje njih u onome na čemu se oni nalaze. Vi sad kada uzmete stanje muslimana u ovoj zemlji i u arapskim zemljama danas, braćo, naći ćete da muslimani žive u svojim porodičnim životima kao što žive i Srbi i Hrvati i Nijemci i Amerikanci. Jel griješim? Slobodno demantujte ako griješim. Zar nisu kuće muslimana danas pretvorene u kuće nevjernika? Samo što krsta unutra nema. Sve ono što se nalazi u njihovim kućama, nalazi i u našim kućama. Vi ćete naprotiv naći da čak naša djeca slave njihove praznike. Vi ćete naći čak da našoj djeci po školama dijele poklone za 25. decembar. Odu u Mauči, i u Rahiću, i u Brčko distriktu. I naša djeca donose to kućama. Jedan put sam ja imao priliku, pa sam to otvorio. I unutra sam našao čestitke. Priprema da dijete tvoje ili moje jedan put ovo shvati kao dan koji se treba poštovati, cijeniti i slaviti kao dan praznika njega kao muslimana. Obrazovni sistem je poput onoga na zapadu. Braćo moja draga, jedan put ja sam razgovarao sa jednim od svojih profesora, doktor Mahmud Bahit u Jordanu. On je između ostaloga bio jedan od najučenijih stručnjaka u hanefijskom medhebu. A neku večer sam pričao, braći, ne znam kome sam pričao, nek me posjeti. Aha. Jedan put sam zakasnio, imao sam predavanje, pa sam zakasnio na musalu, tamo imali smo mjesto na fakultetu gdje smo klanjali. Pa sam ja zakasnio. I ja idem, kad on izlazi iz svoje kancelare, kaže, mohije salet, reko le. Kaže, muhidnje si klanjali, reko nisam. Ta'alno sali. Kaže, da klanjamo. Naravno, on će naprijed. On je doktor, on je moj profesor. Ja njem kažem, hoćeš da učim i kamet,
Po jedan puta ili po dva puta? Po jedan puta kako je ostalim medhebima, dva puta kako je hanefijskom medhebu. Jedno i drugo je ispravno, da se razumijemo, braćo, jer dosadni rivajeti su došli po jednom i po drugom pitanju. Kaže o meni, kaže, po jedan put. Kad smo htjeli da stupimo, ja njem kažem, jer dolazi u knjigama hanefijskog fiqha, ako su dvojica, kaže imam će malkice da bude ispred onoga koji klanja, ovaj će mu stati sa desne strane, malkice iza. Ja njem kažem, ćemo to upoštovati, kaže on, jok, jok, viče, priđi gore bliže. Gore skroz, poravnajme se, kaže sa mnom. I zatim kada, jer ja njega nisam nikada, on je nama predvodio namaz, često puta, ali nisam nikada bio ovako blisko njemu. I kada je htio da ide na ruku, podigao svoje ruke, išao je na ruku. I kad se vraćao sa ruku, podizao je svoje ruke. Iako je bio hanefijskog medheba. A jedan od doktora Jahja, kod njega smo privatno učili El-Lubab, jedno hanefijsko djelo fiqhu. On je nama govorio, između ostalo, kada smo obrađivali tamo, kada smo došli do vele dolin, min i tako dalje, izgovaranje amin, naglas i tako dalje, u sebi dan naglas i on je preferirao naglas. Zatim kada su opet došli do dizanja ruku namaza, on je rekao, opet jači dokaz do dizanja ruku namaza i gotova stvar. Dođi imate opet druge koji neće to pustiti ni za živu glavu. Nisam. Kaže meni, on da puta sa njim se razgonjavu i kad se li kaže, mohi meni su kare zabranili da držim hutbe. Kapitalno usmjerenje čovjeka. Čovjek koji ima, što bi se reklo, podataka i informacija o Allahove vjeri. Pamti šta pamti, poznaje šta poznaje. Zabranili su mi, kaže, da držim hutbe. Ne smijem se, kaže, na minber da popnem više. A imao je 60 i neku godinu. A kažem, ko ti je zabranio? Kaže, država. Stigla mi depeša. Nikad više ne smijem se popet na minber. Zašto? Zato što sam, kaže, održao prošlu hutbu o tome. Naša, kaže, vlada je potpisala ugovor taj sa Ujedinjenim narodima o pravima i slobodama žene. Jer ko biva žena muslimanka i ugrožena i sada ako hoćeš da budeš u Ujedinjenim narodima, vi morate to malkice da ispravite, vaša prava ta moraju da budu ko prava Amerikanke ili Britanke. A ta prava se kose sa šerijatskim pravilama normama, kose se sa šerijatskim pravilama normama. Izlazi kad hoće, sa kome hoće, udata može da ima ljubavnika, može imati ljubavnika. Kada se rastave, njoj pripada ovoliko, ovoliko, njemu pripada ovoliko, sve ide njoj, njemu u tom ništa, ovi na zapadu koji su. Jel sam u pravu? U Austriji, gore, Njemačkoj i tako dalje. Gore ne smije da se oženi. Jel sam u pravu rođo? Zašto? Zato što znaju ako dođe rastaje braka, žena pokupi sve. Pa između ostaloga imate, ona se može udati i oženiti. Nemojte me gledati. Može se udati, može se oženiti. A u tom braku, kad se ona oženi, može i djecu imati. Ima još gore, ako se može kaže gore. To se zove džaru rahim. Iznajmljivanje maternice. To su takozvana novo nastala prava u šarijatu koje smo obrađivali. Da žena koja ne može da rodi, plati ženi koja može roditi 5-10 hiljada eura. Pa odu u kliniku, u klinici uzmu spermu muškarca, muža od ove što ne može roditi, oplode izvan maternice sa ovom ženom što treba sad da se da nosi taj plod, oplode, ubace unutra, ona nosi 9 mjeseci, nakon 9 mjeseci rodi i ona više za ovo dijete ne zna. Dijete dolazi ovo što nije mogla roditi ovome njenom mužu, jer on je takozvani genetski otac, ali ona nije majka, nego je majka ova vamo. I on je održao hutbu o tome. Ovo je zabranjeno, naravna stvar, braće. Jer ovdje kaže, ihtilatu nesebi, dolazi do miješanja rodstva. Pa će to dijete se udati za brata možda sutra i neće znati ko je otac, ko je majka. Između ostalo, a kamo li ovo? Ha? Pa je on održao hutbu, gotovo, odmah dolazi depeša, gotovo. Više nikad na minber se ne može popiti. E ovo je pokornost kome? Pokornost Allahu Đelešanu ili pokornost onima koji su druge vjere. A Allah je ako se kaže budete pokorili jednom dijelu od onih koji su od sledbenika knjige židovi kršćani yaruddukum ba'da imanikum kafirin, oni će uspjeti da iščupaju iman iz vaših srca pa ćete postati od nevjernika.
Neće to braći biti odmah od jedan put, nego stopa po stopa, stopa po stopa. I tako se dogodilo kod nas u našoj zemlji. Braćo, nedavno, sad nemojte misliti da se ovdje radi samo o imenima koji su ili židovska ili kršćanska. Pa se ti ljudi moraš čuvati. Naprotiv, braćo, oni su uspjeli da instaliraju u redovima muslimana ljude koji elegantno odvode muslimane sa pravoga puta u zabludu i propast. Ako se ne varam, 5. sad februara u Egiptu je umro Sejid El-Kimni. Ako se ne varam. To je jedan od najvećih mulhida u arapskom svijetu koji je bio. Ateista. Najveći ateista koji je postao u ovom sad vremenu, on je bio. Pisao je knjige. Nikad u zatvoru dana proveo? Nije. Nemojte misliti. A ja znam u Egiptu mnoge islamske učenjake, neki od njih koji su, što bi se reklo, penziju u zatvoru zaradio zbog onoga što je naučio i što je govorio. Abdulhamid Kiški. Ako ga vi znate, ako ste čuli o njemu. On je umro prije nego što je došao u Egipat. Njegov životni put je bio zatvor. Pričao mi je između ostalog moj profesor Imad al-Adawi. Kaže on između ostaloga, ja poznajem, kaže, ljude koji non stop imaju, kaže, spremnu torbu sa odjećom, higijenskim preparatima i nešto malo hrane. Non stop. Jer smatra da će kad god siđe sa minbera biti odveden. Non stop je torba spremna. A ovaj nije nikad vidio zatvorske ćelije. Naprotiv, 2009. godine dobio je države nagradu za njegove zasluge u društvenim djelatnostima koje imao, pitanju pisanja, predavanja i ostalo. Nema što braćo nije govorio. I nema kako se nije smijavao sa Kur'anom, sa Allahom, sa poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme. Do te mjere je došao da njegova porodica, članovi njegove porodice, jer u Egiptu imate, braćo, porodica ima svoje mezarje. U sklopu mezarja, znači u jednom dijelu samo se ukopava, tu se ne ukopava, tu se znači spušta, sjela se unutra, pa se ima ovako jedne, sazidaju se udubine, pa se stavljaju, tako u Egiptu. Jer je tamo pijesak, nemate zemlje, bar u Kairu. Ona, između ostaloga, i tu se stavljaju, znači, mejiti. Njemu je njegova porodica zabranila da se njegovo tijelo tu stavi. Nećeš ovdje. Htio je da se ukopa kod jednog njegovog svojih učitelja u ovom njegovom području, pa su djeca od toga, isto također koji je bio poput njega, zabranili da se on tu ukopa pored njega. I nije mu ništa drugo preostalo nego da kupi sebi neko tamo zemljište pa da se znači ukopa sam. Ja sam gledao, dženaze nije bilo, naravna stvar. Ništa. Otišao je s ovoga svijeta, kao što se kaže, kao pas. A tek šta ga čeka na sudnjem danu? Znači, oni imaju svoj, ne samo da rade oni sa svojim imenom, nego naprotiv, lijepo to odrade sa onima koji nosi muslimanska imena i rade. On je završio fakultet filozofije u Ain al-Šems u Kairu. Filozof je bio. Nije to neka neobrazovana osoba. Jer on neće baciti pogled na nekog koji nije obrazovan. On protiv obrazovan, usmjerenje, šta je završio šerijsko pravo? Njega ne možemo. Filozofija možemo, daj njega vam. Plati, zadoji i onda ide naprijed. Naravno, ova njegova nagrada koju on dobio 2009. godine, 2011. godine je poučena. Zašto? Zato što su ustali ljudi protiv, tužili na Vrhovnom sudu i dokazali da je on od onih koji je psovao Allaha i njegovog poslanika i vrijeđao vjeru islam, pa je to njemu oduzeto zbog toga. Sve je pokupljeno. Ništa ostalo sa njim nije. Niti njegova djela više nisu dobro ostala jer je nije imao. Jer je nakon imana postao od onih koji su šta? Nevjernici. Jer se pokorio kome? Allahu, ili se pokorio onima koji su zapada njega filovali s onim učenjem i studiram. Naravno, onim sa zapada, pa je postao što je postao. Dakle, je opasno. Zato mora insan da vodi račun o tome. Zatim kaže: "Wa kayfa takfuruna wa antum tusla alaykum ayatu Allahi wa fikum rasuluhu?" Allah se ovdje
što bi se reklo, čudi. Kako možete postati nevjernici? وَاَنْتُمْ تُطْلَ عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ A vama se citiraju Allahovi ajeti iz Kur'ana. Pojašnjavaju se Allahovi ajeti iz Kur'ana. Sigurno imate prilike kad čujete predavod nekoga pa kad tumači kur'anske ajete, ti bi rekao nemoj prestajati, samo tumači, samo tumači. I tako se meni isto također događa. I događalo kad sam bio na studiju. Kada slušaš nekoga kome Allah Đelešanu dao znanje, ne bih htio da prestane čovjek sa navođenjem ajeta i hadisa, neka samo govori tumači, tumači, tumači. Nikad ti nije dosadno. Zato kažu se, kako možete biti nevjernici? A vama se citiraju Allahove knjige ajeti. وَفِيكُمْ رَسُولُهُ A među vama se nalazi poslanik. Sallallahu alaihi sallam. Kako može insan, pored Allahove knjige i pored sunneta poslanika Muhammeda sallallahu alaihi sallam, da nakon imana ode u kufr? Začuđavajuće. Braćo moja, nije začuđavajuće. Čovjek kada ostavi Allahovu knjigu i njeno izučavanje i tumačenje njezino, i kada izostavi sunnet poslanika sa osanima, njegovo je isčitavanje i tumačenje njegovo, postaje, braćo, lahak plijen. Lahak plijen. Umsko lahak plijen. Braćo, ovo je Allahova knjiga. Ovo je Allahova knjiga. A ovo je Buharin Sahih. Ovo je prvi tom. Ovo ko bude imao kod sebe i ko bude kod sebe imao mimo Buharinog muslimov sahih i ko bude imao sunen Ebu Davuda, sunen Termizije, sunen Nesaije, sunen Ibn Mađe, la haufa alejhi, kako se kaže, nema straha za takvog čovjeka. Ali ako ovo bude kod nas bilo samo ovako u knjigama, nema od nas ništa. Nema od nas ništa. Dokle god ovo znanje iz ove knjige ovde, iz ove knjige ovde, ne bude ušlo u naša prsa i ne bude se u našoj praksi našlo, za nas se je strahovat. Za svakog od nas. I ovako, čak i ako budeš praktikovao, uvijek moraš imati dozu straha. Kako ćeš završiti? وَفِيكُمْ رَسُولُ I među vama se, kaže, nalazi Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Pa zar da to odbacite i drugo prihvatite? Braćo, sjećate se prošli puta, ja sam vam navodio hadis koji bilježi Muslim od trojice svojih učitelja, pa sam odužio tu malo. Pa sam rekao, nemojte to objavljivati, dugo. Možda nije primjerno, jer neko nije došao da to sluša. I onaj koji bude možda gledao, nije to zanimljivo. Ali vjerujte, braćo, bez toga nema onoga ko će čuvati ovu. Sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako se ne bude poznavala ta tematika kako treba, teško nama. Ja sam tada vama rekao, morat ću to spomenuti opet, a ko hoće ne gleda, ko hoće nek sluša. U onom hadisu ima Muslim je tu spomenut trojicu svojih šehova. A najnevjerovatniji hadis koji postoji u Muslimom sahihu i općenito koji postoji u knjigama sunneta jeste jedan gdje ima Muslim ga bilježi od šestorice svojih učitelja. Vi ćete naći u knjigama haditha, evo otvori to ovaj sad Bukhari sahih, gdje kaže imam Bukhari, haddethena Hamad. Gdje on spomene, kaže, priča nam jednog učitelja spomene. Nekad ako spomene dvojicu. Ili spomene drugi lanac koji dolaze od određenog prenosioca u sredini ili slično tome. Ali ima Muslim u jednome od najspecifičnijih haditha i haditha sa najjačim lancem prenosilaca u svome lancu je spomenuo šestoricu svojih učitelja. Možda će neko od vas sad i zaspati. Ali ja moram reći, pa kako god da bude. Kaže ima Muslim, subhanallah il azim, kaže haddethena Jahja ibn Jahja at-Tamimi. وسعيد بن منصور وسدويت يحيى بن يحيى التميمي يدا سعيد بن منصور يدروغي وابو بكر بن شيبه يترشي وزاتيم كاجه ابو بكر بن شيبه زاتيم كاجه و وامر ناقد
je četvrti, Vamru Naqid je četvrti, zatim kaže Zuhair ibn Harb je peti, Vabnu Numer je šesti. Šest svojih učitelja spomenuo do jednog hadisa. Nije od džaba uradio on. I nije džaba uradio samo zbog sadržaja ovog hadisa. Ovo je um, ovo je kompjuter. On dobro zna što on govori i zašto on ovo navodi ovdje. Ova Ibn Numer jeste Mohamed Ibn Numer. Potpuno povijeli, svi su povijeli prenosioci. I svi su učitelji Buhari i Muslima, osim Sejid Ibn Mesura. On je učitelj samo imama Muslima. Kaže zatim, kulluhum an Sufjan Ibn Ujajne. Svi njih šestorica, kaže ovaj hadis, kaže, prenosi od Sufjana Ibn Ujajne. Walafzu li Jahja, a kaže ovaj, kaže, izraz s kojim meni pričao Jahja Ibn Jahja, Tamimi. Kaže, akhberena Sufjan Ibn Ujajne. Nas je, kaže, obavijestio Sufjan Ibn Ujajne. Jeste čuli za Sufjan Ibn Ujajnu? Jeste čuli? Ima li jedan da je čuo? Dignite ruku, jeste. Sufjan ibn Ujajne, braćo, za njega su govorili, kad kaže među ostalim imam Šafej, da nije bilo imama Malika i Sufjan ibn Ujajne, kaže, nestalo bi znanje o Hidžazu. Učitelj imama Šafej, između ostalim kaže imam Šafej, uzeo sam sve hadise o fiqhu, pravu koji se nalaze kod Sufjan ibn Ujajne, kad osim, kažeš, šest hadisa. Samo šest hadisa koji govori o pravu, islamskom pravu, kaže, nije bilo kod njega. Sve je imao kod sebe. Kada čitate njegovu biografiju, ne možete se naibrati da je ta čovjek živio. Potpuno povjerljiv prenosilac. Hafiz umeta. Kaže on, an Zuhri, an Salim, an Ebihi. Ovaj, a tako dolazi ovaj lanac. Zuhri jeste ko? Muhammed ibn Šihabe Zuhri. Hafiz umeta. Jedan najpovjerljiv prenosilaca. Kaže an Salim, Salim jeste Salim ibn Abdillah. Unuk Omer ibn Khattaba. An Ebihi, njegov otac jeste Abdullah ibn Omer, el Khattab. Ovo od Salima, ovo od Zuhrija, Salima, Nebihi, Abdullaha, ovo vam je takozvani najispravniji lanac koji postoji na Dunjaluku. Najispravniji lanac koji na Dunjaluku postoji. Nema mahane nikake. Ovo kaže vam Mahmed, ovo kaže između ovog Ishaq, Murahavej, Ruhej, između ostalo kako ima tri naziva. Rahvej i tako dalje. Kaže, ovo je najtačniji lanac. Tačni ne postoji u okolnjih dvojci. Kaže, Abdullah ibn Omar, rejtu nebija sallallahu alaihi wa sallam, idha iftetaha salata rafa jedeihi. Kaže, vidio sam Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kad bi, kaže, htio da klanja, kad bi otpočinio sa namazom, kaže, podigao bi svoje ruke, kaže, u visini ramena. Allahu akbar. Hoće ponoviti? Vidio sam, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kad bi htio da kaže da otpočne sa namazom, kad bi htio da donese početni tekbir, podigao bi svoje ruke, kaže, u visini ramena. Dakle, sad kad bi to spomenuo nekom, kaže, aha, klenjaju, kaže, kuna žene. Jel tako? Jel tako, braćo? Znaš, kaže, žene dižu ruke do ramena. Jel vi shvatate čemu se radi, braćo? Ne postoji vjerodostojni lanac prenosilaca do ovoga, a nije ovo završeno. Vidite dok će je dospjela ova naša vjera i kako se ljudi sa njom poigravaju. Kaže, kada bi htio da ide na ruku, podigao bi svoje ruke do visine ramena. Kad bi se vraćao sa rukua, podigao bi svoje ruke do ramena. وَلَمْ يَرْفَعْهُمَا بَيْنَ سَجْدَتَيْنِ Kaže, nije ih podizao, kaže, kad bi to činio između dvije sežde. Nije ih podizao. Ovo je opisan namaz Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallame sa najvjerodostojnim lancem prenosilaca koji postoji na Dunjaluku. Nije ovo džaba ima muslim ovdje sa šetoricom svojih šehova to rekao, sa svojim učiteljima. Zato hoće da pojača ovo što dolazi od Sufjana ibn Ujajne. Međutim, imam Ahmed je učitelj imama muslima. Imam Ahmed ovaj hadis bilježi kod imama u svome ustadu kaže Haddethena Sufjan ibn Ujajne. An Zuhri, an Salim, an Abdillah ibn Omer. Je li ovo kraći lanac? Je li kraći lanac? Jeste. Svi učitelji imama muslima si izostavljeni. Zašto? Zato što je sam Ahmed bio učitelj imama muslima. Imam Ahmed je ovo čuo direktno od koga? Od Sufjana ibn Ujajne. Doći imam muslim, izmunje njega i Sufjan ibn Ujajne, jedan prenosilac. Je li ovo sve? Jok. Bilježi ima Malik u svojoj muveti.
Imam Malik je umro 179. godine po hidži. Kaže on, šta kaže? An Zuhri, an Salim, an Ebihi. Ovo je najkraći lanac koji postoji. Imam Malik od Zuhrija, od Salima, od svoga, ono svoga oca. Između imama Malika i između Allahu poslanika sa oseleme, Zuhri, Salim, Abdullah imam. Samo trojica. Samo trojica. Ne možeš ovaj lanac razbiti da doneseš nuklearnu bombu da ga razbiješ, ne možeš ga razbiti. Ne možeš ga razbiti. E sada, imate sada drugi, mi smo sad izašli iz onoga što smo govorili, tako to biva sa mnom kad se dotaknemo na lanac, pa mi kaže moji, kaže, to govoriš o tome, izađeš iz konteksta. Sada, a kad sam već kod tuga, moramo to riješiti. Neko će reći ima druga, jeste ima druga stvar. Ovaj, bilježi imam u Tirmizi u svome sunenu, kaže haddethena henadu, haddethena evza'i, haddethena henadu, haddethena vaki' ibn Jarrah. Henad, ovo jeste henad ibn Asarri. Povjerili prenosilac hafiz haditha. Kaže haddethena vaki' ibn Jarrah, povjerili prenosilac. An Sufjan al-Thawri, ovo Vakij ibn Jarrah prenosi od Sufjana al-Thawri, kaže od Sufjana al-Thawri, a povjeli prenosi hafiz hadisa. An Asim ibn Kulejb, Sufjanovo prenosi sa anom od Asim ibn Kulejba, Asim ibn Kulejb, diskutabilan malkice, pojasnit ću. An Abdirrahman ibn al-Aswad, kaže od Abdirrahman ibn al-Aswada, an Alqama, Alqama al-Kufi. An Abdillah ibn Mas'ud, od Abdullah ibn Mas'uda ashab. Ovo je lanas prenosak imama Tirmidhi, hajde brojimo. Hennad jedan. Hennad. Zatim Vakij ibn Jarrah. Pa zatim Sufjan al-Thawri. Jel tako? Pa zatim Asim ibn Kulejb. Jel tako? Pa zatim od Asim kaže Abdurrahman ibn al-Aswad. Je petorica. Zatim Alqama šestorica. Abdullah ibn Mas'ud. Sedam. Sedam. Do poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kod mama Muslima petorica. Kod mama Malika trojica. Hoćeš uzeti sedmoricu ili ćeš uzeti petoricu ili ćeš uzeti trojicu. Ovdje se zove senedul ali, što je god je kraći i sened za njega se hvata ovako. Što je dalji sened, od njega se dižu ruke ako ima vamo kraći sened. Ali opet kažem privatam ako nema mahana. Dobro, kaže, kaže, rekao je Abdullah ibn Mas'ud, kaže, ela usalli bikum salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hoće da vam kaže, klanjam, kaže, namazom poslanika sallallahu alaihi wasallam, fa salla, fa lam yarfa yadayhi illa fi awwal marra. I kaže, pa nam je, kaže, klanjao. I nije, kaže, podizao svoje ruke, osmi, kaže, na početnom tekbiru. Ja, Asim ibn Kulejb je povjerljiv prenosilac. Kaže Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini jeste učitelj imama Buharije. Kaže, ako se kaže Asim ibn Kulejb osamostali sa nekim od haditha, niko ne prenosi od drugih, od njegovog učitelja, samo on ga prenese, kaže, ne prihvata se. Niko ovaj hadith od Abdurrahmana ibn al-Aswada nije prenio osim Asim ibn Kulejb. Niko. Abdurrahman ibn al-Aswad je imao, mogu da kažem, na desetine svojih učenika. Niko nije prenio samo Asim ibn al-Kulejb. A najveći eksperti u hadijskoj znanosti kažu, a ne može niko pobiti govor Ali ibn al-Madinija, niko. Kaže, ako se ono samostali sa jednim hadijesom, niko drugi ne proprati od učenika, od istog šeha učenika, ne prihvata se taj hadijes. Zatim to je Sufjan al-Thawri, koji je bio hafiz hadijesa, između ostalog karakter se kao mudelis, on je došao ovdje sa ananom, anana upućuje šta? Na mogućnost sedlisa, zato se šta ozma između ostalog ovoga obara. Kaže, Dehebi za Abdurrahmana ibn al-Aswada, kaže, između ostaloga, nije uspio da čuje išta od Alqame. Ovo je govor Dehebija. Hafiz Dehebija ovo rekao između ostalog, iako ja kažem, jeste uspio čuti. Zato što razilaženje postoji po tom pitanju. Ali ovo ne može nikako smjeriti s ovim gornjim hadithom. Jer onaj gori hadith šta? Potpuno bolan, jasan i tako da. E sad imate nešto u hadithskoj nauci, kaže se između ostaloga. Ako postoji, kaže, jedan hadith koji jedno govori. I postoji drugi hadith koji drugo govori. Ako su, kaže, oba dva lanca ispravna, kome se daje prednost? Oba dva lanca ispravna. Ovaj govori jedno, ovo govori suprotno.
U nas bi rekli, pa može se pobadva postup kad postupa. Ne postoji, braćo, sve je razrađeno u hadijskoj nauci. Ako nam dođe vjerodostojan lanac sa jednim postupkom, dolazi nam drugi lanac sa vjerodostojnim postupkom suprotno ovom postupku. Kaže se među ostalo, onaj lanac čiji su prenosioci povjerljiviji, on se uzima u praksu, a ovaj se smatra kako? Šadom. Odstupajućem hadijskom, po njem se ne postupa. To su pravila u hadijskoj nauci. I sad neko tebe hoće i pored toga svega, i pored lanca, i pored pravila opet da kaže, ba nije, ba to je derogirano. Jes, kaže, to je derogirano. I ovo između ostaloga kaže Ebu Džafer al-Tahavi u svome djelu Šerhu ma'ani al-Athar, dolazeći sa ribajetom koji dolazi preko Ebu Bekra ibn Ajjaša, on u svoga učitelja Husajna, kaže, od Mujahida, kaže, klanjao sam, kaže, iz Abdullah ibn Omera, kaže, nije dizao ruke, kaže, u svome namazao sam pri početnom tekbiru. A ovaj rivajet nam dolazi od Abdullah ibn Omera, jel tako? Pa onda između ostalo kažu Hanefi, to je, kaže, jedno od pravila. Kaže, ako prenosilac prenosi određeni hadith koji se suprostavlja onome što prenosi, kaže, mi uzimamo ono što prenosilac prenosi, a ne ono što ono poslanika prenese. I onda kažu, ne bi, kaže, ukaže između ostaloga Ebu Džafer al-Tahavi. Kaže, ovo ne bi, kaže, Abdullah radio da nije, kaže, ovo derogirano. Zato je, kaže, ovo derogirano. Dobro. I pobi nas, jele, jok. Bilježi Malik u svojim uvetaj, pa ste ovaj sad drugi lanac. Kaže Malik, Nafi' Abdullah ibn Omar. Ovo je takozvani najjači lanac kod imama Buharije. Imam Buhari kaže ovaj lanac najjači. Onaj spomenuti gori jeste gdje kaže imam Ahmed i Ishaq. A ovaj dole kaže Buharija, ovo je lanac najjači koji postoji na Dunjaluku. Zapamte dobro, Malik, Nafi' Abdullah ibn Omar. Kaže Nafi' Vidio sam, kaže, onaj Abdullah ibn Omer, kaže, kad bih htio da klanja, kaže, podigao svoje ruke, bi se na me, kad bi išao na ruku, podigao svoje ruke, bi se vraćao sa ruka, podigao svoje ruke. Šta sad? Zato se on mora, braća, znati. Wa fikum rasulu, među vama se nalazi Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kako da nakon toga sve da propadne? Ne smije, braćo, propast. Mora se ovo učiti. Nije dovoljno samo da uči čovjek i izučava Kur'an. Mora se ovo izučavati. Mora se ovo učiti. Ako ne budeš učio, prvo što će te razbiti jesu novotari, drugo što će te fanatici mezhepski razbiti, treće će razbiti nevjernici. Hadijska znanost, ako se ne bude znala i ne bude se učavala, ne možeš opstati. I bit će uvijek, inšallah, oni koji će ovo da izučavaju. Imate još između ostalo dalje, između 17 ashaba, kada govori, 17 ashaba govori o tome da se podiže rukama, 17 ashaba. Svoj sako imam Buhari u svom delu Rafa Edeni Fesara, u svome dijelu koji zove podizanje ruku namazu, među ostalog Hafiz Zehebi, kada govori, sve ih je pobrao, između ostalog rivajit koji dolaze od njih i tako dalje. Između ostalog imam Sujuti u svome dijelu koji govori o tevatiru hadisma, kaže mi ubrao je hadis kao mutevatir. Znate što je mutevatir? Kur'an je mutevatir. Ovo je mutevatir prenešeno do nas. Toliko u svakoj generaciji ima toliko prenosilaca da je nemoguće da neko od njih pogriješi ili slaže. Nemoguće. I ovaj sada došao hadis nama kao mutevatir. Zapamte, mutevatir. Nemoguća greška. I onda ti men dođeš i ima Abdullah ibn Mesud je klanjao tako i tako. Mi smo, i to je najvjerodostojnije što postoji po tom pitanju. Dugi hadis jeste kod Bara ibn al-Aziba, taj hadis je slab skroz. Ne može se uzeti kao dokaz. I treći hadis jeste od Alije, među ostalog, taj još, i to također slab. Ne može posuditi. Ovo je nešto najvjerodostojnije, njega smo naveli. Vefikum rasulom. وَمَنْ يَعْتَسُمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ A onaj, kaže, koji bude se držao, od osnovan prevod, za Allaha, odnosno za Allahove propise koje je objavio u Kur'anu i ono što je došlo u sunnetu, فَقَدْ هُدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ Ta je upućen na pravi put. Ta je upućen. Ko se bude držao ovo što se nalazi u ovoj knjigi i ovo što se bude nalazilo ovde, فَقَدْ هُدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ Ta je upućen na pravi put. A da bi bio od onih koji su upućen na pravi put, moraš ovo izučavati, jedno i drugo, i moraš praktikovati. A kad budeš praktikovao, računaj na nezgode, računaj na nedaće, računaj na prigovore, računaj na optužbe, računaj na heđer ili, kako se kaže, ignorisanja, računaj na gibete tebe i tvoje porodice, od tebi najbližih. أقول قبل هذا وأستغفر الله لي ولكم أكو ما نكو دا بيش تا نشتا زاوغو تماتيكو